Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Vlada Brčkog distrikta razmatrala je danas informaciju o aktivnostima protivgradne zaštite na području distrikta, nakon čega je zadužila Odjeljenje za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu da napravi detaljan izvještaj o djelovanju protivgradne zaštite na dan 29. maja. Također, članovi vlade primili su k znanju informaciju člana odbora Fonda zdravstvenog osiguranja iz reda državnih službenika. Oni su jednoglasno usvojili zaključak kojim se pokreće inicijativa za izmjene propisa s ciljem uspostavljanja efikasnog sistema kontrole uplate doprinosa za zdravstveno osiguranje i uvođenje mjera za njihovu naplatu. Program samozapošljavanja u poljoprivredi Brčkog distrikta za 2019. godinu stigao je do završnog čina, odnosno potpisivanja ugovora sa licima čiji su poslovni planovi odabrani. Na početku aktivnosti bilo je ukupno 113 zainteresovanih, a nakon provedene obuke i podnošenja projekata od njih 70 odabrano je njih 27. Potpisivanje ugovora zbog pandemije koronavirusa obavljat će se tokom cijele ove sedmice. Radan Varcaković iz Grbavice jedan je od ukupno 27 ambicioznih preduzetnika u poljoprivredi Brčkog distrikta, kome se posrećilo da poslovni plan koji je pripremio skrene potrebnu pažnju nadležne komisije. Portfolio ovog projekta iznosi više od pola miliona konvertibilnih maraka, a pojedinačne apanaže kreću se od 20 do 25.000 maraka. Varcaković ističe da će novac utrošiti u tov junadi, odnosno stvaranje uslova za tu aktivnost. Plan mi je da uložim novac u proširenju staje za stoku, što sam izdio teme neki proširenje 10x4 i nabavak još nešto teladi, 10-12 teladi, mješavinu stočje hrane, da bi mogao lakše to da sve obavljam. U to planiram ta sredstva uložiti, a svoju stočju hranu imam za ovu prvu godinu, pa ću godinu dalje vidjeti kako će ići. Dobra prilika za svakoga ko odgovorno shvati, kaže Varcaković. Nije loše ako to, ko prihvati to ozbiljno i da razmisli kako treba da uradi, da može sam sebe da izdržaje, da ne potroši sredstva bilo šta. Ognjenka Spasojević, šef službe za poslodavce Zavoda za zapošljavanje Brčkog distrikta, kaže da je ovaj projekat među mladim poljoprivrednicima izvanredno primljen. Sva lica sa konačne liste su prihvatila da uđu u ovaj angažman i to je značilo da ta lica, osim već svoje ideje i eventualno tog potrebnog novca koji im treba, prije svega moraju da registruju svoju djelatnost. Ovo su lica koja se bave raznim poljoprivrednim djelatnostima i bukvalno od prošle godine na ovaj projekat je išao prvi put na zvaničnu registraciju, znači kada oni postaju pravni subjekti, SPO-vi ili DO, zavisi koncept šta ko radi i čim se bavi. Ognjenka Spasojević naglašava da se potpisivanjem ugovora omogućava dodjela sredstava, a time i početak implementacije odobrenih poslovnih planova. Normalno znači obavezu koju je ugovorena iz ovog projekta na 24 mjeseca aktivnog rada njihove djelatnosti i dostavljanja određenih dokumentacija za praćenje istih uslova Zavodu za zapošljavanje. Ova lica u ovoj sedmici potpisuju ugovore sa nama. Sami ugovori su bazirani tako, odnosno program koji je podržala vlada Brčkog distrikta, da se licima omogućava 30% avansno uplate odmah, koje oni, a ostatak sredstava oni od nas povlače na osnovu svojih faktura, nabavke onoga što su trebovali. Podneseni projekti i za 2018. i za 2019. kaže Spasojevićeva, zapravo potvrđuju velike mogućnosti agrara Brčkog distrikta i u oblasti primarnih i prerađivačkih potencijala. Od djelatnosti koje su bile najviše zastupljene su svakako stočarstvo, znači uzgoj ovaca, svinja, povećanje broja grda krava muzara, ljudi se bave proizvodnjom mlijeka. I određen broj lica sa ovog programa je krenuo u značajnu proizvodnju žitarica. Naravno, ukoliko se projekti ne realizuju u skladu sa potpisanim ugovorom, po istom aktu sredstva se moraju vratiti, upozorava Spasojevićeva.
S obzirom da već duži period na prostoru distrikta Brčko nema novih registrovanih slučajeva zaraze koronavirusom, krizni štab odlučio je da počne sa postepenim popuštanjem epidemioloških mjera. Svima je u interesu da se život što prije normalizuje, ali neophodne, a može se reći i minimalne mjere na prevenciji moraju se poštovati kako se epidemija ne bi vratila. Iz inspektorata apeluju da se poštuju mjere koje su ostale na snazi kako se ne bi moralo pribjegavati kažnjavanju. Inspektori koji vode računa o tome da li se građani i privredni subjekti u Brčko distriktu pridržavaju nužnih epidemioloških mjera, kao što je nošenje maski, dezinfekcija ruku ili upotreba dezibarijera pri ulasku u zatvorene prostore, u posljednje dvije sedmice nisu pribjegavali kažnjavanju onih koji se ne pridržavaju takvih mjera. Šef inspektorata Brčko distrikta Damir Bulčević kaže da se s jedne strane prepustilo na savjest građanima i privrednim subjektima, a s druge strane epidemiološka situacija je postala prilično stabilna. Nismo kažnjavali nikoga iz razloga što je privreda Brčko distrikta i privreda Bosne i Hercegovine doživjela veliki šok kada je u pitanju stagnacija određenih privrednih subjekata, dakle nisu radili i evo iz tog razloga nismo htjeli nametati nove kazne. No, kako je u posljednje vrijeme došlo do vidnog prekomjernog opuštanja, a samim tim i do većih izgleda da se epidemija vrati, Bulčević je najavio pojačane kontrole od strane inspektora. Posebno će se voditi računa da li se koriste maske, dezibarijere, fizička distanca, ali i druge mjere čije nepoštivanje bi moglo dovesti do prenosa zaraze. Od tržnih centara ćemo tražiti da njihova obezbeđenja ne dozvoljavaju građanima Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine da ulaze uopšte u te objekte bez zaštitne maske i da prije toga koriste dezinfekciono sredstvo. To su evo koraci koji su jako bitni da bi se očuvalo ovakvo stanje na području Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, da i dalje nemamo novo zaraženih. Na to upozoravaju, kaže Bulčević, i pojave novih klastera u bližem okruženju i porast broja zaraženih. Protivno, mi ćemo biti primorani da kažnjavamo dakle privredne subjekte i građane Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Ne želimo to raditi, ponavljam, ali vas molim da budete odgovorni, da koristite zaštitne maske, da koristite dezinfekciona sredstva i da se sačuvamo svoje zdravlje, da sačuvamo i da sačuvamo zdravlje svih ostalih. Kada je riječ o tržnim centrima, ali i drugim objektima u kojima se vrše usluge, svoj dio odgovornosti za nepridržavanje propisanih mjera snosit će i zaposleni u takvim objektima i korisnici usluga, odnosno kupci. Građanin treba da ima zaštitnu masku, treba da radi dezinfekciju ruku i da na taj način može ući tamo u određen objekat. S druge strane, privredni subjekat gdje je povećano kretanje osoba kao što su tržni centri, ovi prodavači koji rade direktno sa kupcima moraju imati onu zaštitu ili moraju imati vizire, moraju imati rukavice i na taj način evo, se treba spriječiti dalji prijenos COVID-19. Bulčević kaže da će inspektorat u zavisnosti od stanja na terenu, odnosno od toga koliko se poštuju epidemiološke mjere, predlagati kriznom štabu dalje popuštanje ili zatezanje istih. Kao što će to činiti i pod odjeljenje za javno zdravstvo ukoliko dođe do novih slučajeva zaraze. Obilna kiša koja je danas oko 14 časova padala u Brčkom opet je izazvala probleme u saobraćaju, prije svega kod nadvožnjaka na Tuzlanskoj cesti. No, problem su imali i mještani Grčice, pogotovo oni nastanjeni u ulici Sulejmana Hadžialijagića. Odvodi u kratkom vremenu nisu mogli da prime svu kišnicu, pa su poplavljena dvorišta i pomoćne zgrade u desetak domaćinstava. Stanovnici Grčice kažu ima i štete. Svake godine kad su jake kiše ovdje, svaki put imamo problem sa poplavom. Konkretno dio sredina ulice, neki 5-6 kuća koje ostanu pod vodom. I to se dešava evo, već desetak godina koliko sam ja ovdje znam za tu situaciju. Pokušali smo čak da potpišemo i peticiju. Pisali smo peticiju, međutim na tu peticiju niko nije odgovorio nama. Tražimo od nadležnih da neko da se pojavi više, s obzirom da smo to ne znam kome da se obratimo na kraju krajeva. Evo i komšija tu ima problem, čovjek je vjerojatno 1.500 maraka se izgubio na alatima, elektroalatima koji mu koristi svakodnevno profesionalno živi od toga.
Četvorica optuženih za otmicu i svirepo ubistvo Edina Zjećirovića 17. novembra prošle godine izjasnili su se danas pred Osnovnim sudom u Brčkom da nisu krivi, saopšteno je iz tužilaštva Brčko distrikta. Tužilaštvo je podiglo optužnicu protiv Suana Halilovića, Samida Šabanovića, Nihada Hukića i Suada Djedovića, koja ih tereti da su oteli, a potom do smrti pretukli i mučili oštećenog Zjećirovića. Kako su optuženi negirali krivicu, postupak se nastavlja održavanjem glavnog pretresa, tokom kojeg bi zastupanjem optužnice tužilaštvo moglo izvesti blizu 300 dokaza dostavljenih uz optužnicu, navodi se u saopštenju. Optuženi bi se za izvršeno ubistvo na svirep način mogli suočiti sa kaznom zatvora od najmanje 10 godina ili kaznom dugotrajnog zatvora, a za otmicu sa zatvorskom kaznom u trajanju od 1 do 10 godina. Kako je saopšteno, kazna dugotrajnog zatvora u ovom slučaju može se izreći svakom od optuženih, osim drugooptuženog Šabanovića, jer on u vrijeme izvršenja krivičnog djela nije imao navršenih 21 godinu života. Njemu se može izreći kazna zatvora u trajanju od najmanje 10 godina. U nastavku evo i ostalih vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. Poslanici predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odbacili su danas u Sarajevu zahtjev za smjenu ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u Savjetu ministara Staše Košarca. Prijedlog za smjenu zamjenika ministra civilnih poslova Siniše Ilića nije imao potrebnu entitetsku većinu i ići će na usaglašavanje. Predlagači su u obrazloženju naveli da smjenu Košarca traže jer je 4. maja prisustvovao okupljanju u restoranu Golf u Sarajevu, što je suprotno mjerama suzbijanja širenja virusa sa korona, a Ilića zbog okupljanja u njegovoj kući u vrijeme vaskršnjih praznika, kada je bilo na snazi vanredno stanje u Republici Srpskoj. Njihov jedinstven stav jeste da su takva ponašanja nedopustiva i da treba da budu sankcionisana. U Bosni i Hercegovini je do danas virusom korona inficirano 2775 lica, oporavilo se 2063, a preminulo 161 lice. Podaci su Ministarstva civilnih poslova u Savjetu ministara. U Republici Srpskoj potvrđeno je 1567 slučajeva zaraze, ozdravila su 1082 lica, a preminulo 117. U Federaciji Bosne i Hercegovine zaraženo je 1188 lica, oporavilo se 965, a preminulo 40. U Brčko distriktu je registrovano 20 oboljelih od COVID-19, oporavilo se 16, četvoro je umrlo, a testirano 868 lica. U Bijeljini je potvrđen novi slučaj COVID-19 kod osobe srednje životne dobi iz porodičnog kontakta, saopšteno iz bolnice Sveti Vračevi. U karantinu u domu učenika nalaze se tri osobe pozitivne na virus korona i svi su bez simptoma. U kućnoj izolaciji su tri osobe. Bijeljinska bolnica do sada je testirala 844 osobe. Na području Tuzlanskog kantona u protekla 24 časa registrovano je 5 lica pozitivnih na virus korona. Saopšteno je danas iz kriznog štaba kantonalnog ministarstva zdravlja. U Tuzlanskom kantonu ima 57 osoba zaraženih virusom korona, od kojih je jedna osoba na liječenju u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla, a ostale su u kućnoj izolaciji. Evropska unija izdvojila je 20 miliona evra za modernizaciju poljoprivredno-prehrambenog sektora u Bosni i Hercegovini. Sredstva će biti dostupna u okviru četvorogodišnjeg projekta EU for Agri 2020-2024, a podržat će oko 2600 poljoprivredno-prehrambenih proizvođača. Na ovaj način Evropska unija pruža podršku ovom sektoru ne samo u otvaranju novih radnih mjesta, već očuvanju postojećih i oporavku od posljedica epidemije virusa korona, saopšteno iz delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ukupna vrijednost projekta je 20,25 miliona evra. Sprovode ga i sufinansiraju sa 250.000 evra sredstava razvojni program Ujedinjenih nacija u Bosni i Hercegovini i Češka razvojna agencija. Predsjednik stranke Demokratske akcije Bakir Izetbegović najavio je da će u petak 12. juna biti održana sjednica kadrovske komisije SDA i da bi tada moglo biti poznato ime kandidata ove stranke za novog ministra bezbjednosti u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Nikada do sada nije došlo do imenovanja prvih 20-30 pozicija od Savjeta ministara, a da nismo imali stranački dogovor, u ovom slučaju HDZ, SNSD i SDA.
Mimo toga, SNSD uporno pokušava jednostrano da izvrši imenovanja na savjetu ministara kada je riječ o imenovanju Srba. Neće to moći ići tako. Trebamo vidjeti kompletan taj raspored, kao što smo uvijek do sada to radili, rekao Izetbegović novinarima u Sarajevu. Prema njegovim riječima, sve to treba biti uvezano u jedan paket, da Ministarstvo bezbjednosti dobije čelnog čovjeka, a da se zatim krene u imenovanje direktora Uprave za indirektno oporezivanje, Agencije za istrage i zaštitu i Regulatorne agencije za komunikacije. Jačanje vladavine prava i procesuiranje predmeta ratnih zločina, organizovanog kriminala i korupcije bili su centralna tema razgovora glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordane Tadić i šefa misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini Ketlin Kavalek. Sastanku su prisustvovali i zvaničnici misije zaduženi za segment vladavine prava Mihael Šuc i šef sekcije za vladavinu prava i pravni savjetnik Francesco De Santis. Tokom sastanka Tadićeva je upoznala predstavnike misije OEBS-a u Bosni i Hercegovini o aktuelnoj situaciji, radu i ostvarenim rezultatima tužilaštva Bosne i Hercegovine tokom pandemije COVID-19, te ostvarenim rezultatima, iako se radilo u smanjenim kapacitetima, zbog poštovanja preporuka nadležnih institucija, saopšteno je iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. U nastavku ponovo o lokalnim aktuelnostima. Na području Brčko distrikta u toku je sanacija 14 putnih pravaca. Direktor javnog preduzeća Putevi Brčko, Miroslav Miškić, rekao je danas novinarima da je za ove namjene izdvojeno nešto manje od 6 miliona maraka. On je ovom prilikom najavio i buduće projekte koji se tiču putne infrastrukture i kanalizacione mreže u distriktu. Javno preduzeće Putevi Brčko u toku poslovne godine kontinuirano vrši održavanje i saniranje putne mreže u distriktu, a posljednjom skupštinskom odlukom u ovoj godini na 14 putnih pravaca predviđena je dodatna rekonstrukcija. Radovi su u toku, a za te namjene izdvojeno je oko 5,7 miliona konvertibilnih maraka, izjavio je danas novinarima direktor javnog preduzeća Putevi Brčko Miroslav Miškić. Imamo dobiti iz 2018. na 4 lota po 660 hiljada maraka, radi se o magistralnim putevima, sa sve 4 strane ulazi u grad i evo, rekao sam, već nekakvi 14 lokacija po skupštinskoj odluci, plus neke koje smo imali od ranije isprojektovano iz prošle godine i u toku zime proveli proceduru. Za te namjene 3,3 miliona, dakle negdje kad se sabere sve između 5,5 i 6 miliona. Ovakvim aktivnostima pogodovao je završetak zaobilaznice, čime je tranzitni saobraćaj izmješten iz grada. Mi smo već do sada nekih desetak radilišta završili, trenutno također u toku je nekih 8. Mislim da većina njih ima rok 30 dana, maksimalno 45, ovi 8 koji sada u toku računamo da bi trebali da budu gotovi početkom naredne sedmice ili u najgorem slučaju do kraja sljedeće sedmice, malo nas ova kiša usporava pa ne ide baš dinamika kako smo trebali. Paralelno sa ovim radovima vrši se i rekonstrukcija staze na brčanskom izletištu Ficibajer, za što je izdvojeno oko 20.000 konvertibilnih maraka. Bilo bi idealno ako uspijemo sa vladom, nadležnim resornim odjeljenjem, da vidimo da se to produži tamo do Ciglana, jer i onaj dio je jako propao, ali mislim da osnovni problem tamo koji se dešava je što i vozila po pješačkoj stazi saobraća i to vrlo brzo propane, uz to treba dodati povremeni, kako da kažem, visok vodostaj koji također učini svoje, ali mislim da će ova stazica na Ficibajeru biti baš lijepa. Po okončanju započetih radova radilišta će se preseliti na dionicu magistralnog puta od naselja Ilićka do Pirometala, kao i dionice puta Krepšić-Vučilovac, a planirani su i radovi na kanalizacionoj mreži u Maoči. U Šamcu danas nije konstituisan koordinacioni odbor boračke organizacije za regiju Doboj, jer se predstavnici opštinskih boračkih organizacija sa tog područja nisu dogovorili ko će biti njihovi predstavnici u republičkim organima. Ovo je jedan u nizu neuspješnih pokušaja konstituisanja predsjedništva Borsa, zbog čega bi mogle biti usporene aktivnosti oko poboljšanja položaja boraca ratnih vojnih invalida i porodica poginulih i u Dobojskoj regiji.
Za razliku od ostalih regija u Republici Srpskoj, u Dobojskoj regiji predstavnici 8 opštinskih boračkih organizacija nisu se dogovorili ko će ih predstavljati na nivou boračke organizacije Republike Srpske. Predsjednik Milomir Savčić kaže da članstvo neće zbog toga biti uskraćeno za bilo koji oblik saradnje sa Republičkom boračkom organizacijom, ali će protok informacija biti znatno sporiji. Nekako je postalo prosto moderno da se dijelimo na naše i njihove, naše i vaše. I evo, imam osjećaj da se o tome radi. Radi se pomalo kod nekih ljudi i o ličnoj sujeti, radi se pomalo kod nekih ljudi, moram biti otvoren bez obzira što nije za pohvalu od strane pripadnika boračke organizacije, ali nek zna i članstvo o čemu se radi. Vidjet ćemo u narednom periodu, ovome će konačnu i definitivnu riječ morati dati Skupština boračke organizacije. U opštinskoj boračkoj organizaciji u Šamcu kažu da nisu zadovoljni što se borci u ovom slučaju ne mogu dogovoriti, zbog čega bi moglo biti usporeno rješavanje problema boračke populacije u ovom dijelu Srpske. Trpimo određene posljedice zbog toga što određene kategorije naše boračke ne mogu aplicirati određenim programima u koje aplicira boračka organizacija Republike Srpske preko svojih predstavnika, a mi nemamo svog predstavnika u predsjedništvu boračke organizacije i nemamo predstavnika u odboru ratnih vojnih invalida i odboru porodica poginulih. Znači, to je razlog zbog čega ne možemo ni aplicirati u svim tim projektima koje imamo preko boračke organizacije. A jedan od važnih problema koje boračka organizacija nastoji riješiti u saradnji sa Republikom Srpskom je nezaposlenost demobilisanih boraca. Upravo u cilju rješavanja tog pitanja i tog problema mi smo tražili, već imamo 17. jedan sastanak sa predstavnicima vlade Republike Srpske, a ukoliko tu ne nađemo rješenje morat ćemo tražiti i na višim instancama vlasti Republike Srpske da ovo pitanje rješimo. Mislimo da je rješivo, ali ono čemu se ja protivim i suprotstavljam jeste da rješenja tražimo isključivo i samo u okviru boračke solidarnosti. Nakon sastanka, general Savčić i predstavnici opštinske boračke organizacije regije Doboj položili su cvijeće pokraj centralnog spomen obilježja poginulim borcima otadžbinskog rata, a posjetili su i spomen sobu druge posavske brigade Vojske Republike Srpske. A gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić posjetio je danas zaštićeno područje Gromiželj, u kojem se danas provodi akcija čišćenja pod nadzorom Republičkog zavoda za zaštitu kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa. Ovo je prirodno stanište ribe mrgude, a drugih rijetkih i životinjskih vrsta. Zaštićeno područje Gromiželj, koje se prostire na oko 830 hektara, susreće se s brojnim problemima. U Zavodu za zaštitu prirodnog nasljeđa Republike Srpske kažu da je u toku izrada plana upravljanja zaštićenim staništima, zbog čega je neophodna saradnja sa gradskom upravom u Bijeljini i lokalnim stanovništvom. Ovo prirodno stanište susreće se sa ilegalnom sječom, ilegalnim lovom i velikim brojem deponija. U cilju rješavanja ovih problema sastavljen je izveštaj koji je upućen gradskoj upravi i Ministarstvu ekologije Republike Srpske. Sve ove aktivnosti su se trebale desiti prije dva mjeseca dok ova vegetacija nije krenula. Naprosto korona i ono sve što se desilo, znate, sami nas je usporila. Tako da smo evo danas, ne možemo puno posla da uradimo, vegetacija nam ne dozvoljava, ali evo, zahvaljujući gradu Bijeljina, gradonačelniku Mići Mićiću i njihovim organizacijnim jedinicama, prije svega mislim da se zove AD Komunalac, ako sam dobro to razumio, i evo da kažem sad već našem dobrom drugaru Mići, smo danas uspjeli malo da ukrčimo, da odvezemo ono što je ovdje blizu Laketića vira smeća. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić kaže da je još 2008. osnovano udruženje koje je počelo da se bavi zaštitom ovog staništa. U međuvremenu brigu o njemu preuzelo je Ministarstvo ekologije Republike Srpske. Mićić kaže da mještani nisu shvatili značaj Gromiželja, koje je jedno od dva staništa ove vrste u Srpskoj. On je ponudio svesrdnu pomoć oko čišćenja i svih drugih aktivnosti na zaštiti ovog područja. Mi ćemo naravno pomoć u ovom rješavanju ovog problema, evo i sad pokušavamo da očistimo, ali ono što je posebno bitno, da zamolimo naše sugrađane, ljude ovdje iz ovih okolnih mjesta, prije svega iz Vilna sela i mjesta okolo, da ne bacaju, pogotovo je najveći problem ostatke
od prskanja, od mineralnih đubriva i druga vrsta smeća koja mogu ugroziti ovo. Mi ćemo s naše strane, evo za početak sad očistovo nasut put i to ovih dana odmah evo u sklopu šljunčanja puteva u Velnom selu. U Zavodu za zaštitu prirodnog nasljeđa kažu da je ovo stanište podijeljeno u drugu i treću zonu zaštite. U najbogatijem i najljepšem dijelu je stanište ribe Mrgude, zbog koje je Gromižalj postao zaštićena zona. Međutim, zahvaljujući brojnim istraživanjima na ovom području, pronađene su još neke rijetke biljne i životinske vrste. Ovdje je otkriveno više od 400 različitih biljnih vrsta, a neke od tih biljnih vrsta se nalaze na međunarodnim i domaćim propisima, odnosno zaštićene su na međunarodnom ili lokalnom domaćem nivou. Tako su, na primjer, močvarna kopriva, čiji je prvi nalaz za Bosnu i Hercegovinu baš odavde, iz Gromžalja, i još neke kao što je močvarna papra, trebratica i slično. Gromižalj je rijedak dragulj Semberije kojeg treba zaštititi i sačuvati za naredne generacije. Zbog toga su čelnici gradske uprave obećali da će u bliskoj budućnosti raditi na postavljanju video nadzora na tom području. I bilo bi to, poštovani gledaoci, sve što smo pripremili za ovo izdanje Objektiva. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vremensku prognozu Hit televizije. Prije podne u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Pljuskovi se prognoziraju u Hercegovini, zapadnim, jugozapadnim i centralnim područjima Bosne u poslijepodnevnim časovima. Vjetar slab do umjerene jačine, jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha uglavnom između 19 i 25 stepeni Celzijusa. U četvrtak u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno i nestabilno vrijeme. Od sredine dana prema večernjim satima širom zemlje će biti lokalnih pljuskova i grmljavine. Vjetar slab do umjerene jačine južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka većinom između 8 i 12, na jugu zemlje do 16 stepeni Celzijusa, a najviša dnevna temperatura vazduha između 20 i 26 stepeni Celzijusa. Pogledajmo zabilježene temperature širom naše zemlje danas. Prema podacima iz Hidrometeorološkog zavoda, na području Brčko distrikta sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, ali bez padavina. Duvaće slab vjetar sjeverozapadnog smjera. Temperature će se kretati u intervalu od 12 do 26 stepeni Celzijusa. Kraj radne sedmice obilježit će vedro i sunčano vrijeme. U petak sunčano sa temperaturom do 27 stepeni Celzijusa, a prvi dan vikenda vedro, sunčano i bez padavine. Temperature i do 30 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju.